Čeka se odobrenje u narednih nekoliko dana iz Haga bi trebalo da stigne odgovor na molbu da odobre timu lekara Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske da pregleda generala Ratka Mladića, izjavio za RTRS generalni direktor UKC-a Vlado Đajić. Lekarski tim je spreman da krene u Hag čim stigne odobrenje. U njemu su kardiolog, psihijatrijski forenzičar, načelnik neurologije i ja, rekao je Đajić. Istakao je da lekari UKC-a već imaju iskustva kada je reč o posetama i pregledima, podsjetivši da je isto učinjeno i u slučaju Stojana Župljanina i Miće Stanišića.